završnom ciklusu izrade plana javnog zdravlja koji je u Novom Pazaru usvojena, održana je radionica o finansiranju javnog zdravlja na lokalnom nivou uz podršku stalne konferencije gradova i opština. U radionici su učestvovali svi relevantni faktori lokalne zajednice koji mogu doprineti izradi i realizaciji akcionog plana za unapređenje javnog zdravlja. Finansiranje javnog zdravlja na lokalnom nivou kroz programski budžet i projektno finansiranje, iskustva zemalja članica Evropske unije i pisanje predloga projekata bile su teme ove radionice, kojom se zaokružuje podrška stalne konferencije gradova i opština u planiranju javnog zdravlja. Moram da kažem da su i Tutin i Novi Pazar izuzetno uspešno odradili ovaj posao. Plan u Pazaru je usvojen, u Tutinu je pred usvajanjem. Međutim, ono što je najvažnije, to je da ste vi napravili sjajna partnerstva sa svim akterima u lokalnoj zajednici, da uspostavljate nešto što do sada nije postojalo u Srbiji, a to su partnerstva za javno zdravlje, budžetske linije za javno zdravlje i da vi faktički počinjete da na jedan sistematičan način sprovodite preventivne aktivnosti na očuvanju zdravlja vašeg stanovništva. Član gradskog veća zadužen za zdravstvo i socijalna pitanja Fevzije Murić rekao je da se na strateškom dokumentu dugo i studiozno radilo, te istakao značaj radionice o finansiranju programa za unapređenje javnog zdravlja. Taj akcioni deo nam je jako bitan. A zašto nam je bitno? Zato što smo praktično najmlađi grad u Evropi, zato što imamo povoljnu demografsku sliku i veoma je važno da taj trend održimo i ne samo da držimo, nego da ga i unapređujemo i da ga što više poboljšavamo. Da bi ostao taj trend, znači moramo da imamo zdravo stanovništvo. A zdravo stanovništvo ne znači samo da imamo zdravstvene ustanove, primarnu i sekundarnu zdravstvenu zaštitu koju imamo i koja se jako dobro trenutno razvija. Znači, javno zdravlje je mnogo više od zdravstvenog sistema. Javno zdravlje je sve. Na osnovu analize javnog zdravlja na teritoriji Novog Pazara, Zavod za javno zdravlje utvrdio je dva osnovna prioriteta – vodosnabdevanje na seoskom području i zdravstvena prosvećenost stanovništva. Jedno od gorućih problema je problem vodosnabdevanja, tako da ćemo na današnjem sastanku predložiti da gradska uprava nam pomogne u finansiranju projekta za sljedeću godinu, gde ćemo se pozabaviti problemom vodosnabdevanja seoskog stanovništva. Drugi problem je koji smo zabazili, to je zdravstvena prosvećenost stanovništva. To nam govore sami podaci, recimo taj rad, preventivni rad i u zdravstvenim ustanovama je negde ispod 22%. S obzirom da je plan javnog zdravlja mnogo više od zdravstvenog sistema jer se bavi očuvanjem i unapređenjem zdravlja zdravog stanovništva, osim predstavnika zdravstvenih institucija, u radionici su učestvovali predstavnici lokalnih samouprava, Saveta za zdravlje i ekologiju i Centara za socijalni rad iz Novog Pazara i Tutina.